الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول للكافرين صلى الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال سبحانه وتعالى في كتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه شافع لأهله يوم القيامة وقال أيضا إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كبيت الخرب صدق الله العظيم صدق رسول الله صدق حبيب الله أو كما قال Braćo moja, zahvala pripada Allahu Želešanuhu i najlepši salavat, mir i blagoslov na posljednjeg Božijeg poslanika Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Na njegovu časnu porodicu, na vjernike, na ashabe, na sve dobre ljude do sudnjega dana. Allahume amin. U prevodu Kur'anskog ajeta Allah Želešanuhu kaže o vjernici Allaha se bojite i nikako drugačije ne umirite osim kao pravi muslimani. Pa se onda kaže o vjernici Allaha se bojite neka svako od vas ili od nas pripremi, neka pogleda šta je za sutra pripremio i Allaha se bojite jer doista Allah zna ono što radite. Allah je obaviješten o našim djelima kako tajnim tako i javnim. Naš miljenik, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže čitajte, iščitavajte, a to znači držite se Kur'ana, doista će Kur'an biti pregovarač ili svjedok na sudnjem danu za svog sledbenika. Ili onaj koji ništa ne zna od Kur'ana, takav je poput porušenog zdanja, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zadnjih nekoliko par hudbi govorimo, braćo moja, o namazu, kao što vam je poznato, temeljnim stubovima islama ili o temeljnom stubu islama. Temeljni stub islama je namaz. Mi to svi znamo. Ne postoji čovjek koji dolazi i obavlja džumu namaz ili neki od namaza ili čak Bajramom ili Ramazanom posle ovoliko dersova, posle ovoliko nastupa da nije svjestan i da ne zna da namaz nije obaveza svakog vjernika ili da je namaz obaveza svakog vjernika. Svako od nas u to mora da vjeruje. Ukoliko ne vjeruje ili ima problem sa time, to je vrlo opasna stvar. A ako iz lenjosti neke stvari ne radi, onda je veliki grešnik, a veliki grešnik ili veliki grešnici trebaju da se teobom Allahu Đelešanu vrati, da bi Allah Đelešanu primio teobu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Aisha radijallahu anha, a bilježi ga Imam Ahmed, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ko bude tražio zadovoljstvo Allaha dželešanu svojim djelima pa naiđe na gnjev ili na ljutnju ljudi Allah dželešanu mu je dovoljan zaštitnik kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ako bude tražio zadovoljstvo ljudi pa naiđe na gnjev ili na ljutnju Allaha dželešanu Allah dželešanu će ga prepustiti lošim ljudima kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem nema da se ne postoji kršenje hatara Allahovog radi hatara ljudi. To moramo da znamo. To je nešto što je nama naređeno, braćo moje. I mi često radimo neke stvari za hatar ovoga ili onoga, možda ne razmišljajući da se krši na taj način hatar Allaha Đalešanu ili hatar Islama ili hatar stubova Islama. Kada je u pitanju namaz, namaz je taj koji treba da nas odvrati od loših djela. Ako i nakon obavljenog namaza ili nakon obavljenih namaza ili često učestali obavljenih namaza i dalje smo drugovi nekim porocima, grijesima sa kojima Allah Đelešanu nije zadovoljen, onda je upitno šta mi to klanjamo i koliko imamo procenata primljenog namaza kod Allaha Đelešanu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Imam Buhari. Želim da motivišemo jedni druge. Ali opet da upozorimo jedni druge koliko je opasno kada se čovjek udalji od namaza ili ne obavlja ono čime ga Allah Đelešanu zadužio. Ma koliko izgovora imao. Ne postoji izgovor, kaže islamska ulema, ne postoji izgovor koji može da bude opravdanje za stavljanje namaza, kaže islamska ulema. Naravno, to su i hadisi poslanika, alejhi salatu vesselam.
Postoje tu uvjeti, postoje načini kada čovjek ne može normalno da klanja kako klanja, i sjedeći, i stojeći, čak i ležeći, čak i u mislima. Zavisno na kakvo iskušenje da nas Allah dželešanu sačuva, čovjek može da ne ide u životu na ovome svijetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je u pitanju namaz, kada je u pitanju ta velika blagodat, bit će oprošteno, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svakome ko bude klanjao dva rekata namaza, a da pri tome ne pomisli ni na šta drugo od dunjaluka. Svakome će Allah oprostiti ko bude na ovakvu deređu izvršavanja temeljnih stubova ili temeljnog stuba islama, a to je namaz. Znači onome kome ne lutaju misli, dođe da obavi jedan od farzova Allaha dželešanu, pa onda klanja, usresredi se, bude fokusiran na namaz, Allah dželešanu uzima obavezu da mu oprosti, kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Onaj ko dođe u džamiju, braćo moja, pa bude ovako fokusiran, pa bude ovako predan, ili bude trenirao da ove stvari nauči i sprovede u svom životu, nema on vremena puno da razgleda šta se dešava po džematu, kako ko klanja, kako ko izgleda, kako ko zikri, ili da li neko priča ili ne priča, da li neko otvara ili zatvara vrata. Ukoliko je čovjek, isto kao kada ste usredsređeni na posao, na profit, pa da zarađujete dobro, pa da imate dobru nafaku, pa imate puno obaveza. Čovjek je tu usresređen i tu gleda da izgradi tu taj dunjalučki interes. Isto tako je sa ovo, isto tako je sa ahiretskim interesom po pitanju namaza. Dalje, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, svaki put kada neko od vas porani u džamiju, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, svaki put kada porani u džamiju, Allah dželešanu pripremi jedno mjesto u dženetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Vidite kakve su to poruke da nas motivišu kada čovjek dolazi na namaz, zna šta ga čeka i bude usredsređen samo na nagradu i samo na traženje zadovoljstva Allaha dželešanu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko bude klanjao, ovaj hadis bilježi Imam Ahmed i Imam Ebu Davud, hadis je vjerodostojan. Onaj ko bude klanjao 5 namaza koje Allah dželešanu naredio, uzimajući pri tome lijepo abdest, klanjajući na vrijeme i upotpunjavajući ruku i seđdu i kijamu, Allah dželešanu uzima ugovor između njega i toga roba da mu oprosti grijeh, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah uzima ugovor da oprosti onome ko upotpuni ove farzove koje Allah dželešanu potpisao. I kada to vjernik zna, pa dođe u džamiju, traži isključivo zadovoljstvo Allaha dželešanu. Njegova putanja od kuće do džamije ili od posla do džamije, ona je direktno usredsređena na namaz i na izvršavanje tog farza. Nema on vremena da gleda šta se dešava oko njega. Zamislite kada bismo na dunjaluku, krenete, ne znam, ko živi ovdje u ovom naselju, pa krene dole do čaršije, pa onda svo vrijeme se osvrće ko šta radi, ko šta vozi, kakav automobil, kako ko izgleda, kakvu garderobu nosi, kakve su nam ulice, kakav je pešački prelaz, kako je. U redu je da čovjek te stvari registruje, ali zamislite, do grada kada dođete, vi napunite svoju memoriju, niste ni za što. Isto kao čovjek kada se raspravlja, rasprava, i Allah dželešanu kaže, klonite se rasprave ili klonite se bez posličarenja da ne biste ostali bez borbenog duha. Samo to istraživanje nas troši, ostajemo bez borbenog duha. Da ne bismo ostali bez borbenog duha, moramo da investiramo u sebe šta to znači obaviti namaz, kolika je nagrada i šta znači po završetku namaza, kako čovjek treba da se ponaša. Kada je poslanik alejhi salatu vesselam ušao na medijsku vjerodostojan, ko klanja je ciju namaz u džematu, dođe pa klanja je ciju. Kao da je klanjao pola noći, kaže poslanik. Kao da je polovinu noći proveo i badet Allahu dželešanu. Ako klanja saba namaz, kao da je klanjao cijelu noć. Znači, ko spoji je ciju i saba namaz, kao da je klanjao ili provodio cijelu noć i badet Allahu dželešanu. A te što znači cijelu noć Allahu dželešanu i badetit? Uzmite se je cije pa pogledajte koliko ima vremena do saba namaz. Allah daje tu nagradu koliko čovjek izvrši ova dva farza. To je sve motivacija, inspiracija, nada i želja Allaha dželešanu da što više budemo bolji. Dalje, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, dolazim u jedan ashab i kaže, o Božji poslaniće, ja želim tvoje društvo u džennetu. Kaže on poslanik alejhi salatu vesselam, pomozi onda sebe mnoštvom seđdi. Mnoštvom seđdi. Mi znamo nekada da devolviramo sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, svjesno ili nesvjesno. Kaže poslanik u hadisu kojeg bilježi Imam Tirmizi, ko klanja 4 rekiata i kindijskog suneta, Allah mu se smilovo.
Nije lijepo da čovjek dođe u džami pa da sedne u ćošku džami, dok drugi klanjaju, on klanja ili dva ili kuca svo vrijeme na telefonu. To je neispravno. Ako igde postoji novotarija u tim stvarima, onda je u toj praksi. Naravno, postoje pritvrđeni i nepotvrđeni suneti. Ali to nikako ne znači da ne trebaju da se klanjaju, braćo moja. Na sudnjem danu ćemo možda biti muftačni jednog suneta, jednog rekiata. A ovdje smo stotinu rekiata. U redu, ko radi? Ko dođe sa posla pa obavi farz pa se vrati? To je razumljivo, to su dunjalučke obaveze. Čovjek treba da se prema tim dunjalučkim obavezama fokusira, ali da nikako izostavi farzove ili nagradu koju možda zaradi. Ali doć ranije, sedet ili doć zadnji, izać prvi, to je vrlo, braćo moja, nije pohvaljeno i nije od prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, kaže poslanik alejhi salatu ve selam u šolom hadisu kojeg bilježi ima Muslim, ko se abdesti u svojoj kući, a potom ode u džamiju, da bi obavio fars, svaki korak mu Allah dželešanu briše jedan grijeh. I za svaki korak mu Allah dželešanu ga uzdiže za jedan stepen. Ali pazite, ko se abdesti kući? Naravno, nije zabranjeno da se uzme abdes u džami, ali su ljudi lišeni te blagodati. Uzme se abdes kući, pa onda ako imate 100 ili 200 ili 300 koraka do džamije, imate 300 proštenih grijeha, 300 deređa kod Allaha dželešanu. Subhanallah, kakve su to poruke, braću me. Pored ovakvih poruka i pored ovakve nade koje nam Allah daje, ljudi dođu nervozni da klanjaju, dođu svoje frustracije da potroše ovdje nad džematom, nad našim najmlađim. Džamija treba, ako ne nađemo mir i spokoj ovdje u Allahovoj dželešanu kući, ja ne znam gdje možemo da ga nađemo. Namaz odvraća od loših dijela, braćo moje. Namaz mora da nas odvrati od loših postupaka. Ne može čovjek da klanja, a da redovno pije alkohol. Ne može da klanja, da bludniči, da mu je blud jednostavno, eto onako, jednostavan, pa se nadajući nakon toga da malo oprosti. To se prašta kad čovjek ostavi taj grijeh, da budemo načisto jasni jedni sa drugima. Kad čovjek ostavi taj grijeh, pa mu bude mrsko, pa omrzi taj grijeh kao što bi mrzeo da ga Allah dželešanu kazni, tek nakon toga slijedi oprost. Ne može čovjek da klanja da prodaje drogu. Ne može čovjek da klanja da daje kamatu. Ne može čovjek da klanja da je neposlušan svojim roditeljima. Da je faktor destabilizacije društva. To je neispravno. I meni je čudno kad čujem govor koji se forsira da samo drži ti namaz, pa šta god radiš, veze to nema. Klanjaj ti, pa će Allah popraviti stanje. Neće Allah popraviti stanje koliko mi sami sebe ne popravimo. To je kuranski ajet, to je hadis poslanika alejhi salatu vesselam. Ako je Allah kaznio ženu koja je klanjala cijelu noć, ogovarala s narod i komšilu, kako će onda tek Allah dželešanu kazniti ljude koji truju našu omladinu, uvode kockarnice i sve poroke u našem društvu? To su strašne stvari, to je pogrešno tumačenje. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, najdraže djelo Allahu dželešanu je namaz, obavljen u sve vrijeme. I nema mjesta na dunjaluku, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, koliko pedalj, a da na tom pedlju nije jedan od meleka koji čini seđdu i kijamu. I znajte, kaže poslanik, da je vaše najbolje djelo kod Allaha, naše i vaše, namaz, i namaz obavljen u svoje vrijeme. To su poruke Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ako hoćemo sunet, ako hoćemo da se držimo istinske pravde i prakse Allahovog poslanika i da investiramo u svoje ponašanje, u svoj odgoj, u svoj terbijet, u svoj moral, u svoj ahlak, u svoje znanje, u svoje obrazovanje, onda se to radi na ispravan i korektan način ukoliko hoćemo dođemo do ispravnih ciljeva. Molimo Allah da nas Allah učvrsti na putu istine, da nam namaz bude svjetlo ovoga i budućeg svijeta. Molimo Allah dželešanu da nam oprosti grijehe, nama, našim najmilijim mrtvima i onima koji su preselili sa ovoga svijeta. Da nam Allah da ustrajnost, da budemo ustrajni, pravi, iskreni vjernici, da budemo braćo vjeri onako kako nas uči praksa poslanika alejhi salatu vesselam. Innamal mu'minuna al-ikhwa. Zaista su vjernici samo braća, kaže poslanik. Qul qawli hada astaghfirullah wa lakum wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu nabiyyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.